Iako se nije naslučivala, julska sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona zakazana je za naredni petak. Mi smo na prošloj sjednici kolegija rekli da ukoliko dođe do potrebe za održavanje sjednice, možemo održati sjednicu hitnog karaktera. Hitno zato što postoje tri zakonska rješenja koje je neophodno usvojiti da bi se neke stvari implementirali. Na implementaciju donesenih prava prvenstveno čekaju porodilje po osnovu Zakona o socijalnoj zaštiti i zaštiti civilnih žrtava rata koje treba izmijeniti. Zato što primjena porodiljske naknade za porodilje od 1. aprila 2021. do 1. aprila 2022. to je jednokratna pomoć u iznosu od 1000 maraka. Ne može se samo regulisati uredbom i podzakonskim aktom, mora se to preciznije odrediti u zakonu da ne bi ušli u probleme. Na dnevnom redu sjednice hitnog karaktera su i izmjene i dopune Zakona o državnoj službi Tuzlanskog kantona. Na način da dosta državnih službenika će biti na listama u Tuzlanskom kantonu i tamo je jedna malo stroga zakonska procedura normirana na način da državni službenik koji je na listi, treba da zamrzne status nekih 2-3 mjeseca do potvrđivanja rezultata. Mislimo da to treba skratiti na način čim se sazna 2-3 dana poslije izbora, zna se otprilike koliko je koji politički subjekt dobio mandata i nepotrebno je čekati mjesec dana da bi državni službenik opet uspostavio svoj radno-pravni status u državnoj službi, ako nije izabran. Prijedlogom zakona o izmjenama i dopunama zakona o šumama na sjednici u petak trebali bi biti ukinuti parafiskalni nameti kako bi se olakšalo privrednicima. Osim navedenog, prijedlog dnevnog reda sjednice hitnog karaktera pred zastupnike donosi i nekoliko odluka, a na sjednici kolegija Skupštine Tuzlanskog kantona naglašeno je... Ovo je sjednica hitnog karaktera, poslanici možda ima još nekih zakonskih rješenja koje mogu predložiti do zaključenja rasprave u dnevnom redu. Nakon sjednice hitnog karaktera, odnosno od 20. jula do 18. avgusta, zastupnici će na ljetnu pauzu, pa se naredna redovna sjednica može očekivati krajem avgusta. Ipak, ukoliko bude potrebe zatim, možemo reagovati i prije, kazao je Žarko Vujović, predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona.